I naredno pitanje ćemo svakako da pročitamo. Esalamu alaikum, šta žena mora prije? U vrijeme namaza muž je pozvao, da li se mora odmah odazvati mužu ili obaviti namaz, pa mu onda stati na raspolaganje da vas Allah nagradi? Vrijeme namaza, Allahov hak je iznad svakog haka. U vrijeme namaskog vremena, znači, rob se vraća Allahu subhanahu wa ta'ala, izvršava ono što mu dželle šanuhu naređuje.